me. Nalazimo se u pogonu flotacija sa upravnikom pogona Dejanom Vagnažom. Proizvodnja i obaveze nam ne daju vremena za neku dužu najavu. Želimo da čujemo samo priču jednog upravnika koji je, kako je sam rekao, 19 godina u ovom pogonu. Priču o flotaciji, proizvodnji, bakoru, sebi i ljudima. Izvolite, Vagnaž. Hvala. Jako je teško napraviti ovako za kratko vreme pregled sećanja onih bitnih vezanih za sve ovo što ste nabrojali, s obzirom da 19 godina je skoro pola radnog veka. Počeo sam da radim 31. augusta 1992. godine, praktično odmah po završetku studija. Imao sam tu sreću da sam mogao da zasnovim radni odnos odmah posle diplomiranja, za razliku od današnje situacije kada je nezaposlenost visoka, kada mnogi ljudi sa fakultetskim diplomama teško dolaze do posla. Takođe, dosta kolega iz moje generacije imalo tu sreću i dosta njih danas radi ovde u rudniku, na raznim poslovima, neki kao rudarski, neki kao mašinski inženjeri ili neke treće struke. S druge strane, mogu da kažem da koliko smo imali sreću da lako i brzo dođemo do posla, toliko nismo imali sreće s obzirom na sve one događaje koji su nas pratili tokom ovih 20-ak godina radnog veka. Te 92. godine, kada sam počeo da radim, i rudnik i flotacija su još uvek radili skoro punim kapacitetom. Ta 92. godina je zadnja godina kada je rudnik ostvario proizvodnju koju je ostvarivao tokom 80-ih godina na jednom izuzetno visokom zavidnom nivou, koji se kretao oko 12 miliona tona rude godišnje, kada se proizvodilo negde oko 50 do 60 hiljada tona bakra u koncentratu godišnje. Te 92. godine uvedene su ekonomske sankcije, ili 91. ajde, više si ne sećam, ali su 92. godine došle do punog izražaja i praktično sve te godine pod sankcijama svi mi u rudniku, od
radnika do inženjera smo i te kako osetili na svojoj koži. To je bio period koji je karakterisao jedan konstantni pad proizvodnje u kapacitativnom smislu. Iz godine u godinu količine prerađene rude i proizvedenog koncentrata su bivale sve manje, što je bila direktna posljedica ekonomskih sankcija, nemogućnosti da se nabavi neophodna oprema za kop ili kopove, pošto su radili tada i severni i južni revir istovremeno. Zbog nemogućnosti da se nabave neophodni rezervni delovi za održavanje opreme u flotaciji. Tako da smo 1999. godine preradili negde oko 4,5 miliona tona rude. 1999. godina bila je godina ratna, kada je Srbija bila bombardovana. Mi smo ovde imali u Majdanpeku sreće da se to nije desilo, ali cela ta atmosfera odrazila se i na rezultate koji su ostvareni te godine. Sličan trend nastavio se tokom 2000. godine. Nakon promena političkih, državnih 2001. godine, svi smo očekivali da će situacija da se popravi na bolje, međutim pokazalo se da ni tu nismo bili u pravu. Državna politika je bila takva kakva je bila, rešenje za rudnik bakra Majdanpek i za ceo basen Bor se tražilo u privatizaciji basena. Praktično smo sve te godine od 2001. pa negde do 2007. 2008. godine i dalje bili prepušteni sami sebi, tako da su i to bile godine sa jako niskom proizvodnjom i poslovnim rezultatima. Proizvodnja je pala 2002. godine na svega 2 miliona tona, možda ispod 2 miliona tona rude godišnje. Polako se negde 2006. od 2006. godine na ovamo polako se oporavljala zahvaljujući porastu cene bakra i zlata. Međutim, tek sa dolaskom sadašnjeg generalnog direktora na čelo basena promenila se i politika države prema rešavanju situacije, što je rezultovalo nabavkom neophodne opreme
na kopovima, odlukom da se uđe u remont topionice i izgradnju nove fabrike sumporne kiseline u cilju smanjenja zagađenja atmosfere i životne okoline u Boru. I trenutno su u toku planovi, odnosno njihova realizacija, da se remontuju i flotacijski pogoni u okviru basena Bor za planirano povećanje proizvodnje. 2010. godinu rudnik je završio sa preradom 2 miliona i 700.000 tona rude i proizvedeno je negde oko 5.000 tona bakra u koncentratu. Već za ovu godinu, 2011. Planirano je povećanje proizvodnje na 3 miliona i 700.000 tona rude, odnosno povećanje proizvodnje bakra u koncentratu na 7.000 tona za 2011. godinu. Krajnji cilj u sadašnjim planovima jeste da se uz dalju nabavku potrebne opreme za kop obavi neophodna rekonstrukcija flotacije, što bi omogućilo povećanje proizvodnje, odnosno prerade rude od 6 miliona tona godišnje u prvoj fazi, da bi se stvorili uslovi za krajnji kapacitet od 8 miliona tona rude godišnje u drugoj fazi. Povećanje kapaciteta flotacijskih za preradu od 6 miliona tona rude godišnje trebalo bi da se obavi u toku sledeće godine. Praktično je odabran na osnovu konkursa, javnog konkursa, dobavljač flotacijskih mašina, to je firma Mezo Minerals, finska firma sa sedištem za ovaj region kome pripada Srbija, sa sedištem u Austriji. Odnosno, plan rekonstrukcije flotacije za povećanje proizvodnje koje sam spomenuo podrazumeva nabavku potpuno novih flotacijskih mašina, odnosno postojeće flotacijske mašine će da se uklone. Čeka ih sudbina starog gvožđa, a u delu mlevenja predviđeno je remontovanje postojećih sekcija na mlevenju, što dalje podrazumeva remont tri sekcije koje su trenutno u radu i osposobljavanje još tri
još tri mlinske sekcije. Praktično to će biti mlinske sekcije od 6. do 11. po redosledu. Sve je to vezano za preradu rude bakra i proizvodnju koncentrata bakra. Paralelno sa tim planovima u toku je realizacija planova za preradu rude sa ležišta Čoka Marin. U pitanju je po vrednosti koja može da se valorizuje iz prisutnih metala u toj rudi. U pitanju je bakarno-zlatonosna ruda i u cilju njene prerade u flotaciji su osposobljene treća i četvrta mlinska sekcija i osposobljen je deo pogona za flotiranje polimetalične rude, odnosno deo pogona na kome se tokom 2000. i 2001. godine flotirala polimetalična ruda sa ležišta Tenka. Te dve sekcije, treća i četvrta, biće koliko bude situacija dopuštala, raspoložive i za preradu rude bakra, što bi trebalo da omogući planiranu preradu od 3 miliona i 700 hiljada tona rude za ovu godinu sa sigurnošću.